Da, pa mi smo upravo pred 2 godine na onom prvom sportskom izazovu počeli vrlo intenzivno da sarađujemo sa Olimpijskim komitetom Srbije. Tada Olimpijski komitet Srbije je video kakve potencijale što se tiče razvoja sporta grad Pirot ima i kakvu sportsku infrastrukturu ima. I imamo jednu odličnu saradnju, upravo nas je Olimpijski komitet Srbije i uvrstio među 8 gradova u Srbiji koji učestvuju u obeležavanju Evropske nedelje sporta. Zvali su nas isto, imamo 9. oktobra promociju olimpijskih vrednosti, isto smo tu izabrani među malobranim gradovima. Sponzor tog događaja je Vojvođanska banka i 5 krugova, olimpijskih krugova, bit će 5 sportova i promocije tih olimpijskih vrednosti. U suštini, takmičit će se deca 4., 5. i 6. razreda osnovnih škola, oko 100 dece, 50 devojčica i 50 dečaka. Oni će dobiti majice, prigodne poklone, a škola koja pobedi u tih 5 disciplina, 5 olimpijskih krugova, dobit će od Vojvođanske banke 120.000 dinara za nabavku sportskih rekvizita.